Ivara Dodik i Mladen Ivanić neznatno su povećali prednost na svojim protukandidatima, Ognjenom Tadićem, odnosno Željkom Civjanović. Dodik sada ima prednost nad Tadićem od skoro 10.000 glasova, a Ivanić je za nešto više od 2.000 ispred Civjanović. U Narodnoj skupštini nema značajnih promjena, u vodstvu je ubjedljivo SNSD. U prilogu kolegice Aleksandre Tolju gledamo i trenutne omire među strankama iz Republike Srpske. Iako je zabilježio značajan pad, SDS bi ovaj put mogao sa lokoćem imati većinu u Skupštini Republike Srpske. Ova stranka za sada zasigurno ima 30 mandata u Narodnoj skupštini, a očekuje se da će imati još jedan mandat nakon što se prebroje svi glasovi. Demokratski narodni savez Marka Pavića, inače SNSD-ov tradicionalni koalicijoni partner, je zabilježio značajan rast. Ova stranka je sada dobila devet mandata za razliku od prethodnih šest. Doduše, jedan od mandata, DNS-a, bi mogao pripasti srpskoj radikalnoj stranci sa kojom su u koaliciji. Kada su opozicijone partije u pitanju, SDS je zabilježio značajan rast. Za sada ima 24 direktno osvojena mandata, a računa se da će ovaj broj porasti na 25. Ova stranka je u prošlom mandatu imala samo 18 poslanika. SDS ovom rastu je možda doprinijela i koalicija koju su imali sa Pupom i Srpskom radikalnom strankom Republike Srpske u većini izbornih jedinica. Opozicijoni PDP će po svemu sudeći ostati na istom broju mandata, tako da će u skupštinskim klupama sjediti 7 PDP bdp NDP Dragana Čavića će imati isti broj mandata pet. Ranije su Demokratska partija i Narodna demokratska partija prije ujedinjenja u NDP imale zajedno pet mandata. Koalicija domovina će najvjerovatnije također imati pet mandata, mada u koaliciji vjeruju da bi taj broj mogao dostići šest. U ovom trenutku sigurno imaju tri mandata. SDA, koji je najozbiljniji činilac ove koalicije, imao dva mandata u Narodnoj skupštini Republike Srpske. SDP Bosne i Hercegovine ovaj put nije prešao cenzus. Kada stignu glasovi iz inostranstva, očekuje se povećanje broja glasova za koaliciju domovina. Socijaliste Petra Đokića bi se zbog toga mogli naći ispod cenzusa. Oni u ovom trenutku imaju pet mandata u Narodnoj skupštini. To bi povećalo broj mandata ostalih partija za jedan. Prema Ustavu Republike Srpske u Narodnoj skupštini moraju biti zastupljeni i Bošnjaci i Hrvati sa po četiri mandata. Kako će koalicija domovina imati maksimalni šest poslanika, u skupštinskim klupama će biti dovoljen broj Bošnjaka. Osim toga, iz koalicije kažu da bi sa njihove liste u Narodnu skupštinu mogao ući i jedan Hrvat. Ostala tri obavezna poslanika Hrvata mogla bi doći direktno ili sa kompenzacijskih listi PDP-a i SNSD-a. Da bi se formirala većina u Narodnoj skupštini potrebna su 42 poslanika. Sadašnja skupštinska većina bi mogla ostati u istom sastavu. Osim ako socijalisti Petra Đokića ne budu izgurani iz poslaničkih klupa, tada će SNSD morati potražiti i druge partnere. Podsjećamo Milorad Dodik je nakon što je proglasio pobjedu ostavio otvorene sve mogućnosti. Osim trenutnih partnera nije odbacio ni koaliranje sa SDS-om ili nekom od, kako je rekao, SDS-ovih frakcija. No na koncu čini se da će koalicija domovina ući u vladajuću većinu, čime će bošnjaci dobiti svoje legitimne predstavnike u vlasti, a Dodik većinu.